Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da izračunamo vrednost ovog izraza. Što se tiče ovog izraza, mi bismo želeli da i gore i dole u razlomku imamo između ovih članova svuda znak puta, jer čim imamo množenje, onda ovi razlomci mogu da se skraću. S obzirom da mi ovdje imamo ovaj minus, nećemo moći da skraćemo ove razlomke. Znači, želimo malo ovaj izraz da istransformišemo, da iz tog minusa dođemo do znaka puta i onda da krenemo da skraćamo. Drugim rečima, za rad ovog zadatka će nam trebati da poznajemo ove formule kojima ćemo da transformišemo zbir, odnosno razliku trigonometrijskih funkcija u proizvod. Ja ću napred zaka da prepišem ovaj izraz. Dakle, sada kada sam prepisao ovaj izraz, želimo da ga pojednostavimo. Ovih 160 stepeni možemo da pišemo kao 180 stepeni minus 20 stepeni, minus 2 kosinusa od 140 stepeni ćemo pisati kao 180 stepeni minus 40 stepeni, pa sve to kroz sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. Ovih 180 stepeni možemo da pišemo i kao pi. Znači, bilo bi da je to kao pi minus 20, odnosno pi minus 40. I sad možemo da primenimo adicione formule. Za kosinus bi bile kosinus prvog puta kosinus drugog minus sinus prvog sinus drugog minus 2. Ovdje također primenjujemo adicionu formulu, bilo bi kosinus prvog kosinus drugog minus sinus prvog sinus drugog, pa sve to kroz sinus od 20 stepeni, kosinus od 30 stepeni. E sad, ajmo da posmatramo trigonometrijsku kružnicu. Imat ćemo da je 180 stepeni, odnosno kosinus od 180 stepeni, odnosno kosinus od pi će biti minus 1, dakle imat ćemo minus 1 puta kosinus 20 minus sinus pi, sinus od pi je jednak nuli, pa nulu kad pomnožimo sa sinus od 20, ajde pisat ću postupno, to će biti jednako nuli, znači možemo, ne mora ništa se piše, minus 2 puta, opet kosinus pi je minus 1, puta kosinus 40 prepisujemo. Isto imamo ovdje sinus pi da je jednak nuli, pa 0 puta sinus od 40 je 0. Ajde, nema potrebe ni to da pišem. Pa kroz sinus od 20 stepeni, kosinus od 30 stepeni. To je sada dalje jednako. Pisat ću u produžetku, znači minus kosinus od 20 stepeni plus, dakle ovaj minus i ovaj minus će dati plus, 2 puta 1 to je 2, znači imat ćemo 2 kosinusa od 40 stepeni kroz sinus od 20 stepeni kosinus od 30 stepeni. Sad ja mogu ovaj kosinus od 40 stepeni ovdje da razdvojim na 2 kosinusa od 40, znači to bi bilo kosinus 40 stepeni plus kosinus 40 stepeni i ostaje nam minus kosinus od 20 stepeni kroz, imamo sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. To je sada dalje jednako, možemo da uzmemo ova dva i da tu razliku pretvorimo u proizvod. Dakle, ostaće nam kosinus od 40 stepeni, a ovdje koristimo ovu formulu. Znači, bit će minus 2 sinus zbira, zbir je 40 plus 20, ajde pisat ću postupno, 40 plus 20 kroz 2 i puta sinus razlike, znači 40 stepeni minus 20 stepeni kroz 2, pa kroz sinus od 20 stepeni kosinus od 30 stepeni. To je sada dalje jednako, kosinus od 40 stepeni prepišemo, minus, ovdje će biti 2 sinus od 40 plus 20 je 60, pa kroz 2 to je 30, i puta sinus od 40 minus 20, to je 20, pa podeljeno sa 2 to je 10, kroz sinus od 20 puta kosinus od 30.
to je sada dalje jednako kosinus od 40 stepeni minus 2 sinus od 30 stepeni. Sinus od 30 stepeni je jednak jednoj polovini. Znači umjesto ovog sinusa od 30 stepeni pisat ćemo jedna polovina i ostaje nam sinus od 10 stepeni kroz, dole imamo sinus od 20 puta kosinus od 30. To je dalje jednako kosinus 40 minus ovu dvojku i ovu dvojku skratimo, ostane nam minus sinus od 10 stepeni kroz sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. Sada, na primjer, ovaj kosinus od 40 stepeni možemo da prebacimo u sinus. Znači, on kad se prebaci u sinus, prebacuje se u sinus od 90 stepeni minus 40 minus sinus 10 kroz sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. To je dalje jednako sinus od 90 minus 40, to je sinus od 50 stepeni minus sinus od 10 stepeni kroz sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. To je dalje jednako. Sad ovdje za ovo primjenjujemo formulu ovu, razlike dva sinusa da prebacujemo u proizvod, znači to bi bilo dva kosinusa od zbira ovih uglova, dakle 50 stepeni plus 10 stepeni kroz 2 i puta sinus od njihove razlike, dakle 50 stepeni minus 10 stepeni kroz 2, pa kroz sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. To je dalje jednako 2 kosinusa od 50 plus 10, to je 60, sa 2 to je 30, puta sinus od 50 minus 10, to je 40, sa 2 to je 20. Znači, puta sinus od 20 kroz sinus od 20 stepeni puta kosinus od 30 stepeni. I onda skratimo kosinus od 30 stepeni, kosinus od 30 stepeni, ostanu jedinice, skratimo sinus od 20 stepeni, sinus od 20 stepeni, ostanu jedinice, to možemo zato što između njih svuda ovako znak puta i ostaće nam gore 2 puta 1 puta 1 kroz 1 puta 1, a to je ništa drugo do 2. Dakle, dobili smo da je rezultat 2, drugim rečima vrednost ovog izraza je jednaka 2, zaokružujemo odgovor pod B. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.